Hvala. Hvala. Uvijek je došao. I tebi i svima nama da proverim i hvala tamo 500. Uvijek je dobro došao. Ovo je odborni crkveni. Hvala vam svima. Pozdrav! Ključni svjedok u centru istrage o tome jesu li bogati turisti tokom opsade Sarajeva 1990. godina prošlog vijeka plaćali 1000 eura kako bi ubijali nenaoružane civile, iznenada je preminuo u Trebinju, iako je, kako navode mediji, bio dobrog zdravstvenog stanja. Slavko Aleksić, četnički vojvoda i bivši vođa bosanske paravojne jedinice koja je pucala po Sarajevu, umro je u Trebinju. O ovoj temi je proteklih dana pisao i britanski The Times, a ranije su se i ostali evropski mediji interesovali za ovu temu. Njegova iznenadna smrt dogodila se nakon što je prošlog mjeseca u Italiji pokrenuta istraga zbog optužbi o takozvanom ljudskom safariju, snajperskim izletima tokom opsade Sarajeva. Podsjećanja radi, tokom opsade Sarajeva ubijeno je 11.000 civila. Slavko Aleksić je tokom opsade Sarajeva preuzeo kontrolu nad jevrejskim grobljem iznad Sarajeva koje su koristili snajperisti. Prema riječima srbijanskog advokata Čedomira Stojkovića bio bi ključni svjedok jer je mogao reći ko je pucao i ko je sve organizovao u Sarajevo safari. U cijeloj ovoj priči se spominje i sadašnji predsjednik Srbije, a nekada sekretar Srpske napredne stranke te dobrovoljac upravo iznad Sarajeva Aleksandar Vučić. To da je Vučić boravio iznad Sarajeva tokom opsade je i sam potvrdio, a da je bio dobrovoljac je potvrdio njegov nekadašnji stranački predsjednik i mentor iz 90. godina Vojislav Šešelj. Hrvatski istraživački novinar Domagoj Margetić dodao je: u novembru je Aleksić navodno bio dobrog zdravlja, a sada je iznenada i vrlo zgodno preminuo. U posljednjoj objavi na društvenim mrežama Margetić je napisao: na snajperskim položajima iznad Sarajeva bio je Aleksandar Vučić i jedinica pod komandom Slavka Aleksića kojoj je Vučić kao dobrovoljac pripadao. Ponavljam činjenice. 1. Vučić je bio tamo u vrijeme kada su ova snajperska ubistva počinjena. 2. Bio je pripadnik jedinice koja je držala civile pod opsadom i organizovala ljudske safarije. 3. Bio je na položajima na kojima su bila snajperska gnijezda s kojih su ubijani civili. 4. Kriminalistički gledano bio je u vrijeme i na mjestu zločina, pa je ili počinitelj ili supočinitelj. 5. S položaja na kojem je bio Vučić, snajperima su u ljudskim safarijima ubijani civili. 6. Ovo su činjenice koje tokom 90-ih i početkom 2000-ih više puta potvrdio i o njima govorio i sam Aleksandar Vučić ili njegovi najbliži saradnici i svjedoci, napisao je Domagoj Margetić. Prošlog mjeseca predsjednik Srbije Aleksandar Vučić optužen je za umješanost u sarajevski ljudski safari, što je on odlučno demantovao. Dana 24. novembra 2025. Slavko Aleksić je dao intervju za srbijansku televiziju u kojem je tvrdio da predsjednik Vučić nije imao nikakve veze sa snajperskim djelovanjem. Aleksić je tada bio živ i zdrav, nije spominjao smrtonosnu bolest i šta više, rekao je da je spreman svjedočiti u Vučićevu korist, izjavio je Margetić. Prema njegovim navodima, Aleksić je 12. decembra rekao u radijskoj emisiji da se nalazi u bolnici u Beogradu nakon što je navodno iz Bosne i Hercegovine prebačen u vojnu bolnicu uz pomoć srbijanske tajne službe. Margetić tvrdi da mu je izvor iz jedne bosansko-hercegovačke bolnice kazao da je Aleksićevo tijelo prebačeno u Bosnu i Hercegovinu kako bi na teritoriji ove zemlje bio proglašen mrtvim. Advokat Stojković je rekao: razumno je posumnjati da je Aleksićeva smrt povezana sa istragom o ljudskom safariju i da je u to bila uključena srbijanska obavještajna služba. Margetić je pozvao tužioce da zaustave bilo kakvu kremaciju ili ukop Aleksića te da nalože obdukciju kako bi se provjerilo postoji li mogućnost trovanja Slavka Aleksića. Slavko Aleksić je jedan od ključnih svjedoka koji može inkriminirati i Aleksandra Vučića i druge sudionike ljudskih safarija. Slavko Aleksić je do prije 10-ak dana neprekinuto, dakle od rata na ovamo, živio u Bileći u Bosni i Hercegovini. Znači bio je dostupan ne samo organima pravosuđa Bosne i Hercegovine, nego i organima pravosuđa stranih država. Znači zahtjev bi vjerojatno Bosna i Hercegovina Aleksića i druge izručila. Međutim, prije otprilike nešto više od tjedan dana, po naredbi Aleksandra Vučića,
bezbjednosno informativna agencija organizirala je sveobuhvatnu operaciju tajnog izvlačenja Slavka Aleksića iz Bosne i Hercegovine. Dakle, nakon što je pokrenuta istraga u Milanu, nakon što je i tužilaštvo Bosne i Hercegovine bilo prisiljeno preotvoriti predmet o ljudskim safarijima u Sarajevu, Aleksandar Vučić poslao je posebnu ekipu, poseban tim BIA, bezbednosno informativne agencije, da iz Bileće, iz Bosne i Hercegovine, izvuče Slavka Aleksića kao nezgodnog svjedoka po Aleksandra Vučića i da ga prebaci u Republiku Srbiju, u Beograd. I Slavko Aleksić se ovog trenutka nalazi u jednoj od beogradskih bolnica. Ono što imam informaciju, najvjerojatnije na Vojno-medicinskoj akademiji u Beogradu, gdje se namješta takva dijagnoza da bi onda Srbija kao država, odnosno Vučićev režim, imali medicinski alibi da ne izruče Aleksića i da ne dopuste da se Aleksića saslušava. Dakle, Aleksandar Vučić počeo je uklanjati dokaze. Vučić je preko svojih satelita već godinama kontrolirao tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Ključne ljude koji su istraživali ratne zločine. Preko njih je uništavao dokaze tijekom niza godina. A sad je počeo uklanjati i ključne svjedoke, micati ih tajno iz Bosne i Hercegovine uz pomoć srpske BIA, da bi Slavko Aleksić i slični svjedoci Vučićevih zločina bili nedostupni pravosudnim organima. Oglasili su se i iz Vučićevog kabineta kazavši The Timesu da čita ozbiljne vijesti, a ne Domagoja Margetića. Istraga o masovnim ubistvima u Sarajevu slijedila je nakon dokumentarnog filma Sarajevo Safari iz 2022. godine u režiji Slovenca Mirana Zupanića. Film iznosi tvrdnje da su elitni ljubitelji oružja iz Rusije, Kanade i Sjedinjenih Država vikendom dolazili na Sarajevska brda kako bi iz zabave pucali na civile uz veću cijenu za gađanje djece. Nedavno je objavljena informacija, a o tome je istraga u toku, da su i turisti iz Italije učestvovali u Sarajevo safarijima. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ponovo je zanijekao bilo kakvu povezanost sa navodnim snajperskim izletima tokom ratova 90-ih, kada su bogati stranci navodno plaćali kako bi pucali na nenaoružane stanovnike opkoljenog Sarajeva. Ja znam svaki deo Sarajeva. U toku rata sam obilazio svaki deo Sarajeva u kojem su Srbi živjeli. Svako mesto znam. Ne postoji ni jedno koje ne poznajem. Negde znam skoro svaku kuću. Ja se time ponosim. Što to sad kao vi meni pretite nešto, sad ćemo da vidimo šta si. Sve što mi je palo na pamet da je dobro i da mogu da uradim za svoj narod, činio sam i radio. Naš generalni sekretar, Aleksandar Vučić, pre ulaska u stranku bio je dobrovoljac kod Slavka Aleksića na Jevrejskom groblju. Pa ja sam za Aleksandra Vučića prvi put čuo 1992. godine kad je on došao na Sarajevsko ratište, došao je na Pale sa željom da se priključi pripadnicima Vojske Republike Srpske na Sarajevskom ratištu i on je raspoređen na najteži položaj na Sarajevskom ratištu na Jevrejsko groblje. Treba nam neko ko zna engleski i vodi ove strance, montaj ti njih ili radi s njima ko što ove muslimane rade s njima. Treba neko ko nešto zna, ko nešto ume da priča na tom stranskom jeziku i tako dalje. Stanovnici sada polažu nadu u novu istragu pokrenutu u talijanskom Milanu, koja bi napokon mogla razotkriti jesu li strani državljani zaista dolazili na prve linije bojišnice kako bi pucali na civile. Tužioci su reagovali nakon što je talijanski novinar i pisac Ezio Gavaceni podnio krivičnu prijavu, tvrdeći da su posjetioci plaćali bosanskim Srbima između 70 i 88 hiljada funti za odlazak na sarajevske položaje.